U današnjem videu objasnit ćemo kako naći projekte koji se nalaze u ranoj fazi investiranja. Dakle, radi se o CryptoRankovom web sajtu i o Funding Rounds stranici. Kao što možemo vidjeti, nakon što smo došli na samu stranicu ovog web sajta, možemo vidjeti neke osnovne informacije o samim projektima. Ukoliko želite nađete projekte, kao što sam rekao, koji se nalaze u ranoj fazi investiranja, ovaj web sajt možete iskoristiti upravo za to, vidjeti neke osnovne informacije o samim projektima. Koliko dakle je raise samoga projekta, odnosno koliko novca su skupili, u kojoj fazi se nalaze, ko su investitori, koliko ljudi prati taj projekat i još mnogo dodatnih informacija. Website možemo koristiti putem samih filtera. Pre svega ovdje možemo izabrati projekte koji se nama sviđaju. Ukoliko želimo da vidimo da li je određeni projekat koji mi želimo da pogledamo na ovom web sajtu, tu ga možemo upisati, možemo koristiti same filtere o ovom projektu, odabrati šta se nama sviđa, koji fund type želimo, koliki raise želimo da je samoga projekta, valuacija samog projekta, u kojoj fazi se nalazi projekat i tako dalje, i prema tome tražiti same projekte. Ajde sada da objasnimo malo više što se tiče samih projekata. Odabrat ćemo ovaj projekat Alliance DAO i objasniti ceo proces sa njime. Ovdje vidimo da je raise $50 miliona, dakle $50 miliona je skupljeno tačno za ovaj projekat. U kojoj fazi se nalazi? Nalazi se u seed fazi, dakle prikuplja se novac za sam projekat. I ovdje možemo vidjeti možda i najvažniju stavku, ko su sami investitori. Vidimo da je ovaj projekat rekordan po broju investitora, dakle čak 243 investitora, i koliko ljudi priča o ovom projektu, odnosno koliko ljudi prati ovaj projekat, 68.000 samih ljudi, odnosno pratilaca. Ukoliko bi želeo da izaberem projekat po najvećoj količini reizovanog novca, to mogu raditi tako što ću ovdje kliknuti i sada mi se izbacuje projekat koji je najviše novca prikupio. Dakle, imam Robinhoodov projekat koji je prikupio čak 2,4 milijarde dolara. Međutim, ja ću se vratiti na Funds Investors kako bi pogledao Alliance DAO projekat. Kliknut ćemo sada na projekat i objasniti neke od osnovnih informacija. Pre svega ovdje možemo vidjeti ko su sami investitori projekta. Vidimo da je jedan od najpopularnijih, Coinbase. Međutim, zašto je veoma interesantno da ovdje imamo Coinbase kao investitora? Ukoliko Coinbase ili neka druga berza uđe u neki projekat kao investitor, to može dati potencijal da će se token samoga projekta, listovati na samom Coinbase-u. Svakako da ovo nije 100%, međutim, vjerovatnoća za listovanje samog tokena se naglo povećava ukoliko je Coinbase, sam investitor. Pored toga, ukoliko vidimo veliki broj velikih i ozbiljnih investitora, možemo sa većom sigurnošću reći da se radi o nekom legitimnom i dobrom projektu. Projektu sa velikom budućnošću. Možemo to tako reći. Na ovoj samoj stranici možemo vidjeti ko su sami investitori ovoga projekta, neke osnovne informacije, opet u kojoj fazi se projekat nalazi, koliko su novca podigli i tako dalje. Ukoliko želimo da vidimo vesti o samom projektu, to možemo raditi ovdje i ovdje gledamo overview samog projekta, što se tiče nekih detalja kao što su web sajt, društvene mreže, detalji samoga projekta, opis i tako dalje. Evo ukratko kako možete koristiti ovu samu stranicu i naći projekte koji se nalaze u ranoj fazi investiranja. Pozdrav!